Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate centralnu informativnu emisiju Večernje vesti. Moje ime je Dragan Dakić, a da vidimo šta vam je informativna redakcija Radiotelevizije Inđija pripremila za danas. Novi informativni osnov socijalnih usluga. Počinje licitacija za zakup tezgi na gradskoj pijaci. Poljoprivredna berza živnula pred praznike. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine usvojene su dopune i izmene opštinskih odluka kojima se utvrđuje veći obim socijalnih usluga. Između velikih i značajnih tema kao što su budžet i planovi ukupnog opštinskog javnog sektora, na posljednjoj sednici Skupštine opštine promakle su i dve tačke dnevnog reda, a koje će nekog obradovati. To su nezaposlene trudnice i stari kojima je potrebna pomoć izvan kuće. Tako je dopunjena odluka o pravima u socijalnoj zaštiti i utvrđena nova materijalna podrška, pravo na jednokratnu novčanu pomoć nezaposlenim trudnicama, a pod sljedećim uslovima: da ima prebivalište na teritoriji opštine Inđija najmanje 6 mjeseci, da je prijavljena na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i da je trudnoća odmakla najmanje 28 nedelja. Ovo je nova 8. Vrsta materijalne podrške, pored jednokratnih pomoći, opreme za smeštaj u ustanovama, naknade troškova sahrane, besplatnog obroka, letovanja i užine za ugroženu decu. Ove i druge nove socijalne usluge temelje se na mogućnosti da opštine utvrde veći obim prava nego što zakon zahteva. Centar za socijalni rad vodi postupak utvrđivanja prava za pomoć nezaposlenim trudnicama, a novčani iznos je u visini prosečne mesečne neto zarade u opštini. Druga novina je u oblasti usluga u socijalnoj zaštiti, i to je usluga teleasistencije. Novina se odnosi na normativu, jer ova usluga se realizuje već nekoliko godina, a verovatno su revizori tražili da se i normativno uredi, jer se realizuje u okviru projekta Gerento domaćica sa nevladinom organizacijom 4+1. Pored ove usluge, članom 6 odluke o pravima u socijalnoj zaštiti predviđene su i ove usluge: pomoć i nega u kući za odrasla i starija lica, prihvatilište, savjetodavne usluge i podrška za samostalni život mladih. Pravo na aparat Asistel i uslugu teleasistencije imaju osobe starije od 65 godina, invalidna i teško obolela lica. Pored ove dve novine, Skupština opština je donela odluku i da se uveća novčana pomoć porodici sa prvim detetom sa 25% na 50% prosečne mesečne neto zarade u opštini. Nije nešto veliko, ali kome stvarno treba, i malo je veliko. Kako se prilikom finansijskog izveštaja komunalca na posljednjem sastanku analize funkcionisanja sistema 48 moglo čuti, u posljednjih 15 dana od dužnika je naplaćeno 5 miliona dinara, a to javno preduzeće potražuje 28 miliona i 375 hiljada dinara od svojih korisnika. A u sredu, 15. januara, u prostorijama Kancelarije za mlade u ulici Vojvode Stepe 22 biće održana licitacija za zakup tezgi na gradskoj pijaci. Na godišnjem nivou cena zakupa će iznositi 32 hiljade dinara. Nakon što je rekonstruisan deo gradske pijace, sledi licitacija za zakup tezgi, koja će se održati u prostorijama Kancelarije za mlade opštine Inđija u sredu 15. januara. Za buduće prodavce koji prodaju poljoprivredne proizvode, licitacija počinje u 10 sati, dok će za one koji izlažu robne ili zanatske proizvode, licitacija početi u 14 sati istog dana. Prema rečima tehničkog direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalac Stevana Jakobe, na godišnjem nivou cena zakupa tezgi će iznositi 32 hiljade dinara. Ono što je promjena u odnosu na prethodne godine, kao što ste i upoznati, došlo je do promjene različitih vrsta tezgi koje su uglavnom promjenjene na zelenom delu pijace, gdje smo imali tezgi koje imaju 4-5 metara, tri različite veličine. Sada su sve uniformisane iste, znači sada se vrši zakup kompletne tezge, a ne po metar kao što je nekada bilo. Stevan Jakoba kaže da će rekonstrukcijom gradske pijace prodavci imati mnogo bolje uslove za rad. Ono što smo također završili, znači postavili, obezbedili smo da svi proizvođači budu pokrivene tezge koje ne kisnu. Znači obezbedili smo oluke i spojili smo tezge, znači da oni imaju uslove koji su normalni za poslovanje. Na parking prostoru je zabranjena prodaja, a za one koji ne budu poštovali opštinsku odluku slede sankcije koje će sprovoditi nadležni organi, dodao je Stevan Jakoba.
Inđijska opština će se aktivno uključiti u stvaranje uslova da informatički stručnjaci koji od proleća dođu da rade u Inđiji i ostanu. Prvo na redu je izgradnja stanova. Inđija miriše na novac, zato smo tu da gradimo sajber grad za 10.000 informatičara, reči su prvog čovjeka Embassy grupe date Zagrebačkom jutarnjem listu. U vrlo opštinom članku on objašnjava razloge ove indijske kompanije da prvi IT park van Azije izgradi baš u našoj opštini. Ima koliko lepo zvučale ovakve izjave, predsjednik opštine Petar Filipović sa obe noge čvrsto stoji na zemlji. Ja moram da kažem da mi se naslov baš i ne dopada, jer zavisi kako ko posmatra, može drugačije da ga tumači, da Indija miriše na novac, ali ono što je dobro jeste da smo izašli u tom listu, a to je pre svega zasluga ljudi koje vode IT park, koji su IT park izgradili. Ja sam govorio o tome prilikom završetka izgradnje IT parka, da će IT park za opštinu Inđija značiti jednu novu stranicu u privrednom razvoju, pre svega kada se radi o tehnološkim stvarima, o informacionim tehnologijama. Kao što ste imali priliku da čujete, to će biti najveći IT park u ovom delu Evrope. Biće zaposleno preko 1.500 ljudi u ovom momentu. I ono što moram kažem našim sugrađanima jeste da mi ne očekujemo da puno ljudi iz Indije nađe posao, jer mi nemamo dovoljno stručnjaka za IT tehnologiju koji bi bili uposleni u tom IT parku, ali sam siguran da će biti posla i za neke druge ljude. Dakle, iz Indije mislim na nekim drugim poslovima, pre svega na održavanju zgrade i onoga svemu što treba to da ima ta zgrada, ali ja mislim da je jako dobra stvar da neki 1.500 ljudi, pa i ako nisu iz Indije, dođu u naš grad, pre svega da se čuje za Indiju, na kraju krajeva oni će ordinirati ovim gradom pa će potrošiti i neki novac ovde. Opština Inđija svakako neće pasivno posmatrati ceo proces rasta i razvijanja IT parka. Stvaraće uslove da stručnjaci iz oblasti informatike koji dođu ovde da rade, ovde i ostanu. Filipović najavljuje. Naš plan jeste da mi u narednoj i onoj tamo sledeće 2015. godinu krenemo u planove izgradnje stanova, pre svega za te ljude, da pokušamo da te ljude i te stručnjake koji dolaze sa strane dovedemo u Inđiju, da ostane da žive u Inđiji, pošto oni imaju jako visoke plate u svojim poslovima koje rade. Naravno, porez na zarade se sliva u opštinu u kojoj stanuje. Mi ćemo pokušati njima da stvorimo uslove da oni dođu u Inđiju, da žive u Inđiji, da tu stanuju. Ali kao što sam rekao na početku, mislim da je to jako dobra stvar, jer ovaj projekat nije projekat samo za Inđiju, ovaj projekat nacionalnog značaja, pre svega za celu našu republiku. I mislim da će to odjeknuti u narednoj godini u jako lepom svetlu. Tako bi Inđija mogla da postane mesto života i rada ovih vrlo obrazovnih, ali što je važnije, i vrlo plaćenih stručnjaka. A kada krene taj proces, teško ga je posle zaustaviti. Poljoprivrednici sa teritorije Inđijske opštine, realizujući planove prolećne setve kao i pojedine zadruge, valjalo bi da sa pripremama otpočnu na vreme i nabave sav neophodan repromaterijal. U predstojećim setvenim radovima, ali za prihranu pšenice, uglavnom će se koristiti kooperantski ugovori sa zemljoradničkim zadrugama na bazi robne razmene, kao i prethodnih godina. Za sada je veoma mali broj onih koji su u stanju da sopstvenim sredstvima nabave seme, đubrivo i zaštitna sredstva. A trgovina na produktivnoj berzi u Novom Sadu malo je živnula posljednjih dana pred novogodišnje i božićne praznike. Međutim, nije bilo većeg trgovanja, ali ima nagoveštaja da bi do skoka cena moglo doći već krajem prvog kvartala ove godine. Trgovanje na produktnoj berzi u Novom Sadu proteklih dana obeležio je rast cene kukuruza. U opšte prazničnoj atmosferi komentar o događajima na Novosadskoj berzi zavređuje pažnju prevashodno kroz analizu cena na samom kraju i samom početku godine. Naime, promet u periodu od 30. decembra do 10. januara je iznosio 950 tona robe ili 42,86% više od prometa u posljednjoj punoj radnoj nedelji u prethodnoj godini. Vrednost prometa je iznosila 19 miliona dinara, što je 54,30% više od vrednosti prometa u odnosu na upoređujući period. Posljednjih dana prošle i prvi dana ove godine tražnja je bila aktivnija od ponude. U redovnim okolnostima to bi bilo glavni razlog za veći promet, međutim ponuđači su svoja skladišta zaključali još na početku prazničnih dana, uglavnom će ih otvoriti tek sredinom januara. Kukuruz je po očekivanjima bio roba koja je posljednjega dana u prethodnoj godini zatvorio berzansko trgovanje, ali prva roba koja se trgovala u 2014. Posljednja zaključena cena u prošloj godini iznosila je 15,10 dinara, dok je trgovanje u novoj godini otvoreno cenom od 15,50 dinara.
Odmah potom realizovan je ugovor po ceni od 15,80 dinara. Taj rast cene ne treba odmah prihvatiti kao nastupajući trend, već pre svega kao posljedicu desetodnevnog praslanja. Trgovanje pšenicom nije bilo, što ne znači da nije bilo interesovanja za kupovinom. Tražnja je spremna da kupi hlebno zrno po 21,20 dinara bez PDV-a. Da bi se saznalo po kojoj ceni će se realizovati prva trgovina, morat ćemo sačekamo još neko vreme. Koliko je tržišna roba nestabilna i osjetljiva na promjene tržišnih faktora, najbolje oslikava slika svojevrsnog cenovnog tobogana u prethodnoj godini. Naime, cena je na početku godine startovala sa 27,5 dinara bez PDV-a, u toku žetve dotakla svoj godišnji cenovni minimum od 15 dinara, da bi se trgovanje na kraju godine zatvorilo sa cenom od 20,10 dinara. Ti veliki rasponi dovoljni su razlog da se ozbiljno razmisli o modelima sistemske zaštite poljoprivrednih proizvođača. Soja je završila svoju tržišnu 2013. godinu na nivou od 48,50 dinara bez PDV-a u odnosu na cenu od tačno pre godinu dana od 62 dinara, to je pad za 21,70%, što je najmanji godišnji pad cene od sve robe iz sektora primarnog agrara. U nastavku večernjih vesti, između ostalog, vidjet ćete. Počinje podela toplih obroka. U toku pripreme rukometašica za nastavak sezone. Od danas je ponovo počela podela toplih obroka u prostorijama narodne kuhinje. Za vreme novogodišnjih i božićnih praznika korisnicima su uz topli obrok uručeni i lunch paketi, koji su korišćeni prethodnih nekoliko dana, a služenje toplih obroka bit će nastavljeno u uobičajeno vreme. A sa socijalne pomoći prelazimo na temu iz kulture. Na bioskopskom repertoaru Kulturnog centra ove sedmice naći će se tri filmska ostvarenja. Čak tri filma će ove sedmice biti prikazivana u Kulturnom centru, i to od petka do nedelje, a dva su 3D ostvarenja. Dugo očekivani nastavak Hobita Šmaugovo pustošenje konačno je na repertuaru KC-a koji ide u korak sa beogradskim i novosadskim bioskopima. Film će biti prikazivan u terminu od 15 časova, a zbog dužine trajanja ovog ostvarenja biće organizovana pauza od 15 minuta tokom projekcije. Režiju i scenarijo potpisuje Peter Jackson. Animirana avantura Zaleđeno kraljevstvo je drugi 3D film, pored Hobita, koji će biti prikazan u KC-u, i to od 18 sati. Ovaj najnoviji Disneyev film je sinhronizovan na srpski jezik. Domaća drama Kad ljubav zakasni bit će prikazivana od 20 časova. Glavne uloge tumače Miloš Biković i Brankica Sebastijanović. Karte se mogu kupiti na blagajni Kulturnog centra. I dok broje posljednje dane zimskog raspusta, maturantima srednjih škola polako ističe i vreme za odluku o budućnosti. Učenici srednjih stručnih škola prvo treba da odluče o tome da li će posle mature pokušati da se zaposle ili da nastave školovanje, a gimnazijalci tu dilemu nemaju jer znaju da ni posle polaganja mature nemaju struku i da tek u nastavku školovanja treba da je steknu. Onima koji odluče da konkurišu za indeks, poslednje polugodište u školskoj klupi, poslednji je rok i da dobro razmisle o tome čime u životu žele da se bave i gde da se za to zanimanje osposobe. U našoj zemlji na raspolaganju imaju čak 21 univerzitet sa 164 fakulteta, na kojima im se nudi 692 smera i 71 visoku školu sa 291 smerom. Ankete pokazuju da je sve većem broju mladih želja da studiraju u inostranstvu ili da na nekom od stranih fakulteta provedu bar jedan semestar. Velika većina onih koji planiraju da studiraju u inostranstvu uzda se u to da će za te studije dobiti stipendije, kojih je prošle godine bilo 988. Za studiranje u inostranstvu maturantima stipendije nude pojedini strani fakulteti, ali i vlade mnogih zemalja. Stipendije koje nude fakulteti su obično delimične i ne pokrivaju sve troškove, nego samo školarinu i eventualno smeštaj u kampusu. Brojne iskustva pokazuju da studije na inostranim univerzitetima više nisu nedostižne. Poslednjih godina sve više mladih se odlučuje na takav korak, smatrajući da će školovanje na nekom od uglednih univerziteta u Evropi svakako doprineti njihovom budućem profesionalnom razvoju.
Takođe, još jedan od razloga za takvu odluku je veća ponuda studijskih kurseva, kao i popularnost novih profesija koje su kod nas još uvek u razvoju. S druge strane, stipendije pojedinih vlada obično pokrivaju sve troškove studiranja, od školarine, ishrane i smeštaja po želji studenata u domu ili privatno, preko zdravstvenog osiguranja, kupovine udžbenika, laptop računara, plaćanja raznih obuka, do putnih troškova za dolazak kući, bar jednom u toku semestra, a pretekne i za džeparac. Sada prelazimo na teme iz sporta. U sportskom studiju je kolega Anđelko Belić. Dobro večer, vi gledate sportske vesti radio televizije Indije. U vikendu za nama rukometašice indijskog ženičara odigrali su novu pripremnu utakmicu. One su igrali u Novoj Pazovi, odnosno protiv ekipe Max Sporta iz Nove Pazove u indijskoj hali sportova. Po završetku ovog meča rezultat je bio 27-21 za ekipu Max Sporta iz Nove Pazove. Sljedeću pripremnu utakmicu rukometašice ženičara odigraće u subotu od 16 časova kada će im u goste stići ekipa Radničkog i Svilanca. Biće to još jedan duel protiv ekipe iz Super lige Srbije. A što se tiče fudbalskog sporta, vreme je da se analiziraju stanje u fudbalskom sportu, pa ovog puta ćemo napraviti priču oko disciplinskog komesara Sremske fudbalske lige i da čujete kako on radi. Jesenji deo takmičenja u Sremskoj fudbalskoj ligi je sada već daleko iza nas. Na polovini sezone je uvijek prilika da se obave zanimljivi razgovori, urade statistike do sada učinjenog, a jedna od retkih do sada uzimanih tema je i rad disciplinskog komesara. U sve tri grupe Sremske lige taj posao obavlja jedan čovjek, a to je Radoslav Maksimović. Bivši fudbaler, a potom i fudbalski sudija, taj posao obavlja u manjim prekidima dugi niz godina. O polusezoni za nas on sumira utiske. Uglavnom su klubovi poštovali disciplinski pravilnik, igrači su poštovali disciplinski pravilnik. Najveća novina je za kažnjavanje zbog dobijanja žutih kartona ako jedan klub u jednoj utakmici dobije 5 i više opomena, onda se kažnjava. Mi smo to čak i smanjili na 3000 za dobijanje 5 žutih kartona. Uglavnom se to poštovalo, pogotovo što je to primijenjeno još i prošle godine, tako da je ljudima objašnjeno na konferencijama klubova i prve i druge Sremske lige, istoka i zapada, i oni su to poštovali, i tako da je smanjen broj disciplinskih mera što se tiče opomena u utakmici, a ono što je bilo, to je normalno bilo primjenjivano disciplinski pravilnik. Klubovi i igrači su dobro pripremljeni za ono što ih je očekivalo, a o tome Maksimović kaže. Uglavnom nije bilo nekih većih problema. Ono što je bilo problema je oko organizovanja utakmica, ti klubovi su sankcionisani, oni su shvatili po izrečenoj kazni da je to primjereno onom prekršaju koji su učinili, tako da je vrlo dobro organizovana utakmica i nije bilo puno primjene disciplinskog pravilnika što se tiče organizacije same utakmice i što se tiče učesnika u samoj utakmici. Rad oko edukacije klubova daje rezultate. Napravljen je, jer smo mi taj pomak napravili još prošle godine. Prošle godine smo napravili pomak samim tim primjenom disciplinskog pravilnika i klubovi su vidjeli da tu nema odstupanja od primjene disciplinskog pravilnika. Na konferencijama klubova Sremske lige i druge Sremske lige ja sam im jasno dao do znanja da neće odstupati od disciplinskog pravilnika i da disciplinskog pravilnika ne treba da se boji komesar nego klubovi i igrači. I oni su to shvatili i tako su preneli svojim igračima, oni su se tako ponašali. Ostaje da se vidi kako će ponašanje svih aktera na terenu biti na proleće kada se i dele karte za napredovanje ili ispadanje klubova iz lige. Nadam se da ste sa ovim prilikom koji smo upravo zajednički odgledali se malo upoznali sa radom disciplinske organa Sremske fudbalske lige, a ostaćemo još malo u svetu fudbala. Naime, fudbaleri Indije u četvrtak startuju sa pripremama za prolećni deo prvenstva. Koliko smo upoznati, poznati kondicioni trener Krđelić će voditi naše fudbalere u ovom pripremnom periodu, a ovo možda znači da će zeleno-beli ipak pokušati da sačuvaju status prvoligaša. Bili su ovo sportske vesti, radio televizije Indije, a moje ime Anđelko Belić. A da vidimo koje su to teme obeležile današnji dan, 13. januar, u indijskoj opštini. Novi informativni osnov socijalnih usluga.
počinje licitacija za zakup tezgi na gradskoj pijaci. Poljoprivredna berza živnula pred praznike. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje sutra. U Inđiji sutra pretežno sunčano i toplo, duvaće umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 12 stepeni. U toku noći na oblačenje. Poštovani gledaoci, to je bilo sve što smo vam pripremili u emisiji Večernjih vesti. Moje ime je Dragan Dakić, a Radio Televizija Inđije vam želi srećnu novu godinu po julijanskom kalendaru.